Evo početak sure Hidžr. Ova sura je dobila naziv po jednom mjestu koje se zvalo Hidžr, a to je u doba Saliha, dakle narod Semud, oni su odbijali uputu, odbijali su iman i onda ciljano su namjerno išli protiv poslanika i protiv svih onih koji su zagovarali iman, vjeru, ljepotu islama. I onda iz inata su, ono, pošto im je najavljivo Salih a.s. da će biti kažnjeni i tako dalje, ako ne budu postupali kako treba i ako ne budu izbjegavali zuluma kojeg su činili, onda su oni, pa daj da vidimo tu kaznu. Da, eto, hoćemo da vidimo tu kaznu. A u ostalom kaže, možda će, ta kazna ako dođe, mi ćemo se zaštititi, mi ćemo napraviti mjesta gdje ćemo se skloniti, takve tvrđave, ono, najmodernije tvrđave ćemo napraviti. I subhanallah, oni su klesali kamenje i u stijenu su pravili one stanove. U stijenu su pravili stanove svoje. Ali Allahova kazna je stigla. Glas kao, bio kao kazna Allah. Allahu akbar, glas od kojeg oni nisu mogli ostati. Ne do Allah. Vidi drugi ajet subhanallah. Zažal će oni koji nisu htjeli da vjeruju što nisu bili poslušni. Što nisu bili u vjeri. Što nisu bili muslimani. Ja Allah. Kaže Allah, zažal će. A sad uporite ovaj ajet. I s onim tamo ajetima, pustite na demokratija, nek svak vjere što hoće, da smo htjeli učiniti da bi svi budu jedne vjere. Vid milost Allahove. A ovo, zažal će oni koji neće da vjeruju. Paze ovo. Koji neće da vjeruju. I sad danas ne iznenađuje ta njihova ponašanja i ta njihova uživanja koje imaju. Znaš, Allah kaže, pusti ih. Pusti, nek, kaže, nek jedu i nek se naslađuju. I nek ih zavara nada. Znaće oni, ja Allah. I ovdje jedan ajet. Kaže, mi ćemo doista sačuvati Kur'an, zikr. I mi bdijemo nad njim. Za razliku od ostalih knjiga, dato je Allah Đelešanu je dao na čuvanje njima da čuvaju onaj knjigu. Allah. I nisu ga sačuvali, zato su umiješali svoje ruke. A Kur'an, i kad bi pokušao neko da izmijeni, nema šanse. Harf jedan da izmijeni, neće moći. Ja Allah. 22. ajet, Allah izaziva robove svoje. Pošto ljudi teže inače da oni su ti koji stvaraju, oni su ti koji našo vladaju tim i tim. Mi vladamo, mi dajemo život, mi oduzimamo život. Subhanallah. Vidite ovaj ajet 22. Mi šaljemo vjetrove da oplođuju, ja Allah. A iz neba spuštamo kišu da imate šta pit. Vi time ne možete raspolagati, kaže Allah. Evo ti ćeš posijat. I imat ćeš odnos sa ženom. A hajde dušu dati djetetu. Allah akbar. Znači ti ćeš posijet. A ko će oploditi to? Ja Allah. E tebi je dato sad. Ja sijem. Biće toliko tona unaprijed mi. Jel da je ono? Ej, vjetar posebno dok Allah ne pošelje, ne može se oploditi. Ja Allah. Ne može se ni sastaviti. Ona je sperma, zapamte, bez tog vjetra. Allah akbar. Da, subhanallah, melek je taj vjetar. Ha? Nose ga će tebi. Hajde, znači, jeste svjedoci da ne vladate oplodnjom, ja Allah. I opet, i vještački, ako se pokuša, znaš, ono, vještački, ako su bolesni, ono, tamam, i opet dok Allah vjeta ne pošare, znaš, ne može to biti. Znači, kako se osuđujete da ne vjerujete Allah, akbar? Ali ovdje, želim da spomenem povod jedan ajeta, jako zanimljiv. Znaš, koji je povod ovog ajeta? Svala, kad se objasni povod, bit će skroz drugačije. A povod ajeta, pošto početak bila vjera i tako dalje, ne znaju šta je haram, šta nije i tako dalje, i sad ono, počeli su i klanjati i tako dalje, i dolaze u džami, a bila jedna ljepotica, naš, u to doba, tako lijepa, Rasulullah, kazala sam za nju da je bila tako lijepa, i dolazila u džami i klanjali su. I sad, bilo je oni koji su na početku dolazili u džami radi nje, vidi radi nje, i to mahsuz, onaj, u zadnje safoje, da je mogu vidjeti, znaš. Tako dolazi mahsuz. Čak oni, čak kad bi, kaže, klanjali, znaš, digli bi ruku, kroz ruku da gledaju, znaš. A neki su mahsuz u prve safo višli samo da ne gledaju. Što da ne bi poremetila im se veza sa Allahom. I vidi, ta scena, Allah spušta ovaj ajet. Slušaj.
Mi znamo one koji su išli u prvi saf, zašto su išli u prvi saf? I znamo one koji su išli u zadnji saf, zašto su išli u zadnji saf? Allah samo konstatuje da im kaže, znači ne valja, nije lijepa, nije rekao, oni koji će u prve safove, oni će u džennet, a ovi u džennet. Nije nego, znamo za njih, kubio, nemojte, znači, promijenite namjeru, ja Allah. I završite, kajte Allah, Allah će sve njih, kaj tvoj gospodar će sve proživiti i on zna sve kakvo je ko namjera imao, ja Allah, i on zna za svaku namjeru. Evo ovdje onog ajeta, 39. ajet, ako smo govorili, onaj šetan je dobio dozvolu od Allaha Đelešanu da on pričinjava da je lijepo sve na dunjaluku. Pričinjava ti lijepim porok neki. Teb nešto, znaš koji je merak, bal, naš, i to je vrsta poroka. Znaš koji je merak za palt posle jela, ma ne, nemaš to pisat, pa to mi je draže nek išta. Ako znaš da je porok, zapamti ti. A ne možeš kazi da nije, jel? Bori se. Uniđu u borbu, čovječe. Adem je stalno u borbi sa Iblisom, zapamte. On će naći milijardu metoda sam da te odvlači koncentraciju. Pitajte onoga ko inače, onaj, ko pušću, pa pitajte ga. Znaš, koliko mora izdržati da prati nešto? Naučno, pušću sad naš vjeru na stranu. Naučno. Koliko mora izdržati naš ono da prati? Odmah se treže, dođe faza, halata, ja moram izaći. Gdje ćeš, ba, sačekaj, sad je najvažnija, ma kaki, odo ja. Allahu akbar. Ej, ako nećeš kazati da je porok, pa reci makar da je po, eto, od poroka. Reci p da je od poroka, a? Ja sigurno zapamte, a? Ali, iskušenje je to veliko i onda zato budu borbe, ne zaboravi, zapamte. I vidi sad te kaže. Potrudit će se šetan. Allah. A još on kaže gospodaru moj, znači ja ću njima, pošto ti mene ostavi u zabludu, ja ću njima pričinjavati svaki porok da je lijep. Znači naću nešto lijepo u tome. Sam da on to konzumira, koristi, tako da ga odvlačim što god mogu od svijesti o tebi. Ja Allah. Vidite, potrudit ću se da kaže sve zavedem. Vi ste sam prizna nešto šeitan, ovo mu je frka, ovo mu je teško bilo što mora reći, džabaj, mora kazati. Illa ibadike. Dalje, kako ide odmah sljedeći ajet? Znači, njima ne mogu ništa. Ako riječ je upotrebna osim tvoje robove koji su iskreni, znate koja riječ iskren je upotrebljen? Upotrebljen je iskren, ne pripisuje sebi iskrenost. I ima iskren kada čovjek pripisuje sebi iskrenost. Znaš ono, valjalo je meni ba izboriti se s ovim ba, znaš ono. Valjalo meni doći da budem iskren, ba. Nije lako, znaš ti koliko sam knjiga pročitao. A, i njega šeitan fata, zapamte. Iako pet vakata klanja, i njega šeitan ima još uvijek. Znaš, fata ga na frekvencije, zavisi kad mu upadne u telefonsku žicu njegu. A taj ko pripisuje sebi iskrenost, on se zove muhlis. A onaj ko ne pripisuje, zove se muhles. A kako je završen ajet? Ila ibadake min humul. Nije muhlisin, muhlesin, vid. Znači, muhlesinima ne može ništa šeitan, a muhlisinima može. Znači, onima koji pripisuju sebi iskrenost, šeitan, ima još fore tu. A oni koji ne pripisuju, kaže, ovo mene Allah dao, ba ništa ja, ba od mene nije, ništa ja nisam to. I vid svala šeitana, i ono, on kaže, e ovo je moj put pravi. On kaže, ja ću njih zavot, meni moj put je da ja pričinjam ljudima da im je lijepo. Učinit ću da zavole ono što će ih udaliti od Allaha makar 5 minuta. Ja Allah. Ako udali sad, dan, dva, onda on od tebe ukro svašta nešta. I kaže Allah, moji robovi njima, nad njima neće imati nikakve vlasti, osim onih koji tebe budu slijedili, on će sad umbiti. Navalio sam ja nešto na cigaru, nego nakon usput, vjerujte, znaš, ne ružim, pazi ovo. Ne ružim, nego na kao iskušenje, to samo ga zapamte kao iskušenje. E, kao iskušenje jedno, ne do Allah, jer znam što znači kad ružiš, znaš. Jer mora tebe Allah iskušati sa tim istim. Nego, da ukažeš samo na težinu jedno, pa vodi računa sam, bori se. Sam da znaš kad te fata, ako znaš svoju slabost, onda bori se s tom slabost. Vidi, gdje, šta, kako, da ti ne oduzmi ono što mu je najbitnije. Milost. Gubi nadu u Allahovu milost onaj koji je zalutao.
Znaš, ne smiješ gubiti nadu u njegovu milost. I opet sad Allah zano govori ovdje o kazni onaj Nuhove žene i tako dalje, što nije htjela da prihvati to što je prihvatila. I opet ponavlja ovdje onaj Luta sa svojim narodom kad su došli pa tražili, znaš, ono, da spavaju homoseksualci sa njegovim musafirima, a ono meleki su bili. Kaže, svano lalo da sad, kaže, ovo su moji musafiri, nemojte me sramotiti, bojte se Allaha i nemojte me ponižavati, podcjenjivati. Subhanallah. Ako već hoćete nešto da činite, eto moji, kćeri moje uzmite. Allah akbar. Opet ponavljamo što? Allah akbar. A života mi tvoga, Muhammede, ja Allah, kune se Allah životom Muhammedovim. Oni u pijanstvu su, lutaju u svom pijanstvu. A, opijeni su. Ubraja to u opijenost. A Amerikanci su skoro otkrili, osoba mi je poslala onaj poruku, svanili to baš sad, ej. Onaj, jedan od razloga želje muškarca za muškarcem, onaj alkohol. Allah akbar. Subhanla, naučna emisija u Americi. Ja Allah, subhanla. I nije je zadesio strašan glas. I to pred sabah, ja Allah. Znaš šta znači noću? Noću kad te neko, čovječi glas, kad ono, neko nešto, noš, galam je ovo ono, kako se prepadneš? E sad zamisli od Allaha kao kazna. Došlo mi je pred sabah. I učinili smo da ono što je dole, da je gore i džaba im je i tu onaj civilizaciju, onu tehniku koju su imali što su napravili zgrade, stanove u tvrđavi. Allahu akbar. E, skamenjene gline Allah je sručio na njih, subhanallah, isto. Viste što kaže Allah? To su ajeti za one koji duboko, pronicljivo gledaju. A, nije sad ovo za običan svijet, subhanallah. I sad ubaci Allah rečenicu da bi kasnije ponovo rekao to u tome su ajeti za mumine. Ali između toga rečenicu ubacio. Koja? Znači, to mjesto koje su kaznu dobili. I dan danas je pored puta, tu je. Allah kaže, znači i dan danas postoji. Pored puta je to naselje koje smo mi kaznili glasom. Znači, vi koji putujete, zašto putujete? Uzimate li pouku? Kako je koji narod kažnjen? Nemojte džaba putovat, ba, gdje ćeš ma nako da vidim šta ima, nako da vidi. Da bi kasnije to su ajeti za one koji su mumini. To znači ne mora da znači da je mumin pronicljiv, zapamte, jer prije toga kaže, ajeti su za pronicljive. E ti pronicljivi će kazat uzroke problema. A? On će studirat duboko uzrok zašto je Allah zabranio alkohol, daj da vidimo. Zašto je zabranio to, daj da vidimo. Zašto ovo, svaku stvar koju je Allah zabranio, u tome ima sigurno neka bakterija koja kad se koristi gotovo, odmah čovjeka mijenja njegov sklop mentalni, zapamte. I neko danas naučno pokušava da kaže da je taj mentalni sklop, da je ta klica uređena u čovjeku, da on naš ima za muškarce. E, doktor, profesor. Ali vidi svala, vidi sada ko Allah, subhan, ko milostivi Allah. Znači, vi ćete dati sve osobe da budete ti koji će prelaziti preko grešaka i slabosti ljudi, pogotovo oni koji ne znaju. Završite 85. ajeta, što kaže Allah? Ti velikodušno praštaj. Da bi kasnije, ja Allah, mi smo vam, kaže, dali 7 ajeta koja se ponavljaju i Kur'an. A, Fatiha. Znači, dali smo vam Fatihu. Nećete vidjeti s Fatihom da se družite. Znači, u Fatihi vam je sve smješteno. Cijeli Kur'an. Vidimo, dali smo vam Fatihu i Kur'an. Znači, Fatiha je drugo, Kur'an je drugo. Ja Allah, majka. Ej, majka Kur'ana. Zove se liječnica, majka Kur'ana. Znači, vi slabo se posvećujete Fatihi. Slabo klanjate. Slabo želite da otkrijete, pogotovo uz Ramazan, šta Fatiha sa sobom nosi. I odmah razlog zbog čega ne želimo da saznamo Fatihu. Odmah razlog ispod toga. Zato što kad vidimo neko kad ima, a ne klanja mi kao, kako meni on ne klanja, sve ima zbog, pošto joj, što bi ja morao klanja. Vi sve ima, čovjek. Ajde, dalje.
Ne zadržavaj svoj pogled, ne pružaj ga tamo. I nemoj da žališ zbog toga što oni neće. A sad ima jedna osobina koja je ona jedan od uslova glavnih ako želiš da uniđeš u 7 ajeta da skontaš fatihu. Jesi li kako lako? Budi blag prema vjernicima. Ako ima nekog prema kom si ti drzak, a vjernik je, zapam, nema šanse da ti moraš skontati fatihu. Uslov da uniđeš u prvi ajet fatihu, kaj alhamdulillah, rabbil alamin, odnosno samo u alhamdulillahi da shvatiš, ono, treba ti je blagost prema vjernicima. Kad mi budemo blagi jedni prema drugima, Allah će onda dati da sijamo. Nur u sebi će doći do izražaja, onda oni koji nisu u vjeri osjetit će nešta ima. Nešta ima. Završili smo sura Hijr i počinje sura Nahl. A sura, završetak sura Hijr ima jedan ajet kojeg sam ja tek pritik Indiju osjetio da je tu. Da mi je da nađem neko Kur'an, jedan ajet, ba, ne znam gdje. A u čemu je riječ? Ono, riječ je o tome zbog naše zatvornosti sa islamom, sa vjerom. Pruzrokovali smo mnogo što šta, ovu famu i strah i fobiju ljudi od islama, zapamte. Samo zbog naše sebičnosti i sakrivanja, ne otvaranja svijetu i ljudima. Allah kaže, fasda bima tu'mar, fasda, znači, otvoreno govori, ono što ti je naređeno, kaže Rasulullah. Otvoreno, javno, transparentno, nek znaju šta je ljepota. A ne, nije islam ovo, jo, islam je, ej, hrana čovječe. Islam je život, model života. A zapamti, uvijek će biti oni koji će pripisivati druga Allahu. Allah kaže da su Allahu, odmah u tom istom ajetu. Ma ardel muškiri, ti se okani oni koji širk čine. Okani se njih. Mi smo im dovoljni, ja Allah. Njihovom ismijavanju. Allah. Ali vidi ovo sad, Arsulah tištilo malo što oni neće da prime. Ne samo što neće da prime, nego što drugi odvraćaju od Kur'ana. Pa njega to malo tištilo, ma šta im je, pa zašto? Pa, I onda Allah kaže, mi znamo da te tišti to što oni govore. Ali ništa, ne možete skirati. Šta što ti rad? Veličaj tvoga gospodara i padaj mu na seđdu i obožavaj ga dok si živ. Allah. I kreće sura Nahl. A sura Nahl, tema sura Nahl je blagodati Allahove. A? Blagodat. Vi ćete cijela sura govori o blagodatima Allahove. I sad, ti pokušaj, jesi li ti nečija blagodat? Allah. Evo, vi će sad kako će Allah sve nabrajati blagodati, koje sve imamo. A čovjek nema nikakvog utjecaja. Znači, hoćeš ti učiniti da ti budeš nekom blagodat od Allaha. Nakad ne kaže, ma ti si meni blagodat od Allaha, ti si bio sebeb da ja prekinem to, prekinem blud, prekinem ovo, prekinem ono. Tebe Allah meni poslao kao blagodat. Aha. E poruka ove sure, pošto je blagodati, budi blagodat Allahova na zemlji. Ljudima koji, duše koje jedva čekaju ljepotu Islama. I što je jako važno, nemoj ti požurivat da se desi ono što treba da se desi. Sam ti radi ono što je do tebe i nemoj, jo, ja hoću po svaku cijenu sad. Ne. Blago, reci polako i moli Allah. Zato prvi ajet ove sure odmah kaže Allah. Ono što je Allah odredio, to će se sigurno dogoditi, samo nemoj ti požurivati to. Napravit ćeš problem ako požuriješ. Iako si radi Allah krenuo. Ti si krenuo radi Allah, nije ti skren. A samo što požuriješ, malo se petlja. Sa odlukom srca i ti požuriš. Ju, da, ja tu, znaš, to prije da ljudi vidite da sam ja nabavio to, da sam ja dobio dijete, prije nego što preselio taj i tako dalje. 1000 stvari, naki. Ne, nemoj požurivati. Jer tada ti pripisuješ sebi, ti hoće da se desi nešto što ti hoćeš, kad ti hoćeš. Zato Allah kaže, hvali neki Allah, on je čist od širka. Nemoj te pripisivati. I ovdje jedan detalj, subhanallah, podsjeća Allah čovjeka, pošto mu oholost ne daje da bude blagodat. Oholost nam ne da da budemo blagodat drugom. I da budemo zahvalni Allahu na njegovim neizmjernim blagodatima koje nas časti svakog trena. I Allah ga podsjeća sad, ko si ti, što se dižeš? Pa bio si, kaže Allah, vid, Allah te stvorio od sjemena sperme, vidi ovo sad. I najednom ti si ljuti neprijatelj. Jasni neprijatelj ljudima, šta? Svađalca. Znači, ne smije biti vjeri. Svađalca. Svala koliko blagodati u jednoj stranci, Allah. E. Ha? Dao vam je konje, magarce, da lakše da morate nositi.
On je blag milosti prema vama. I gospodin, ali kasnije ubaci, Allah žanu, da je ti učinio bez svi budete jedne vjere. Ja, samo ubaci. Ne zaboravljaj na to. Uputio bi sve vas da je htio. Kasnije kaže, on vam daje žito, masline, palme, grožđe, svakovrsne plodove, boju različite, znam si, ono gra, pa ono isto kod toga je umjetnik našarao, pa jest. Allah dželešano. Takva različite boje, nijedan isti gra, nije ono zrno, nijedan. Svaki ima svoju boju, a, svoj dezen, ja Allah. I Allah nas posjeća, pa dao sam vam sunce, pa mjesec, pa, a, sve. Zašto? Vidio ovo, završijeci ajete. Ajeti za one koji razmišljaju, ajeti za one koji pamet imaju i ajeti za one koji hoće pouku da prime, ja Allah. Pa dali smo vam ribu, a? Pa da jedete ribu, hvala, vidim. Znači, hajde ti napravi ribu, ne možeš. Pa hajde smo upoznaj onoga koji napravi tu ribu, brate. Što sam bježiš od toga? Priroda dala. Če mi priroda dala, Allah. Subhanallah, oholost, Allah ne voli ohole, ti koji su oholi, oni. Oni jednostavno sprečavaju mnogo što što u zajednici. Ali, kad se, ono, ovo standardna rečenica koju koristi i dan danas. Na, kad kaže, pa gdje ćeš, ba muškarac, muškarac, onda spava, pa ste vi, ej, pa kako, pa znaš? Ma to su, kaže, priče stare, pa. Subhanallah. Završite od 24. ajeta. Ma priče izmišljotina, ma pusti, nema ni što tog. To su neke zakoni bili, ja Allah. Neka zakoni bili, neka su zakoni bili gdje su zabranjivali naš alkohol. Sad se more pit pa malo, pa doktor kaže da marš. Vidi. A sad naš kampanja zabranjuje se, jel? A sad moraš kod kuće, ali javno mjesto, 1600 dolara, maraka, eura, gdje živiš, zavisi. Jel? Allah vam daje znakove da ih čitate. Ne biste bili upućeni. Ovdje je dovoljno spomenuti ovaj detalj. Oni će negirati na onom svijetu. Pa eto, nismo mi radili dobra djela. One, nismo mi radili loša djela. Nismo mi. Mako na namelju mi su. Nismo mi nikakvo loša djela nad kažala. Bela, jeste, jeste. Sve zavedeno. Lak. Sve zabilježeno. Traka ta i ta. Evo, o, te znam si. Još sad živimo u vremenu. Allahu ekber. Ovo naš skrivene kamere i ovo ono naš. No. Allahu ekber. Kuš više ba. Skrivene kamere za ono, za preljubnike. Allahu ekber. Naš. Na licu mjesta ona njega ufati da je on s drugom. Još nije kod nas uvedena. Je li uvedeno kod nas to? Imat će posla puno. Ja rabi. Zapravo uvedena je uvedena. Nego su oni svakako nevidljivi. Je svakako skrivena kamera. Pa eto. Fele bi se methval mutakebirin, kaže Allah, o, kako je ružno, gadno mjesto onih. Mjesto očekuje onih koji su oholi. A rekli smo, oholost ne da da budemo blagodat ljudima. I ovaj detalj, oni koji čine dobro drugom i koji drugom više žele nek sebi, oni su obezbijedili ovdje još da imaju dobro, na ovom svijetu. A na onom čeka je još veća onaj nagrada. Subhanallah. E ovdje sad nagovještava Allah to mjesto na ovom svijetu. E, tamo je rečeno, aj tri, jel? Oni će imati na ovom svijetu dobro. Gdje li je to dobro? Kuda je? U ovoj, odmah sljedećoj stranci, kaže Allah opet da ima to dobro. Ali da bi se tamo unišlo, onaj, potrebno je da uradiš dvije osobine. Da učiniš hidžru Allahu, vidi, od svega Allahu hidžru i da saburiš na zulum koji ti se čini. Jala. Mi ćemo na ovom svijetu na lijepo mjesto smjestiti. Bukvalno, ovo na ashabe se odnosi, lijepo mjesto Medina očekuje. Mi ćemo ih smjestiti na lijepo mjesto Medini. A to lijepo mjesto je, kad god učiniš hidžru Allahu od svega što ne valja, ono je tu opet. A na ahiretu će imati još veću nagradu. Završetak ajeta, kad bi oni samo znali gdje je to mjesto. Ja rabi, imam koja osobina da učinim, da šta treba raditi da bi došlo do tog mjesta. Odmah sljedeći ajet. Evo vam dvije osobine, kako se ulazi u to mjesto? Karta! Pa dobro, ja rabi, ovo je opet abstraktno, ja ne znam koliko sabur činim i koliko se oslanjam na tebe. Nekako, da me uputiš nekom, konkretnije. U sljedećoj stranci ćemo vidjeti.
Ja ne znam, ja rabi, kako da dođem, da uniđem u tom mjestu, šta da radim, pa kako ovom nekako abstraktno. Znači, sabur i tevekul, ne znam koliko se oslanjam na Allah, ne znam koliko sam saburli, gdje je granica, što se često pitamo. Vidi odgovor, odmah prvi ajed. Svarla, jer... Znači, pa i prije smo mi slali ljude, poslanici su bili ljudi. Znači, i sad među vama sigurno mora biti ljudi koji slijede poslanike, koji su nasljednici poslanika. Znači, oni su sa vama, žive sa vama. Znači, fes'elu ehle dhikri in kuntum la ta'lemun. Pitajte, kako prevedeno pitajte? Sledbenike knjige, jel? Vjerujte da nikako riječi ne spominje sledbenike knjige ovdje. Nema nikako riječi sledbenice knjige. Fes'elu ehle dhikri in kuntum la ta'lemun. Pitajte vlasnike zikra, ja Allah. Pitajte vlasnike, tamam, mora se odnositi i na sledbenike knjige, pazio, mora se odnositi. Ali rečeno, pitajte vlasnike zikra, Allah. Pošto je zikr, ime Kur'ana, zikr, jedno njegov imena, zikr. Znači, pitajte vlasnike Kur'ana. Znači, oni koji vladaju Kur'anom, koji hodaju Kur'anom, Allah. Pitajte njih ako ne znate. I vidite sad još veća potvrda ovaj ajet. Kaže, mi tebi spuštamo zikr da bi objasnio ljudima ono što im se spušta, objavljuje. Ne bi oni razmišljali. Ja Allah. Znači, trebate čovjek koji će ti objasniti to. I Kur'an kojeg imaš sa sobom, ne razumijevaš ajete, trebate neko da ti objasni to što ti je objavljeno preko poslanika i došlo do tebe. Nemoj se osuđivati, sam ti pročitaš i kao, ja sam našao Kur'an, tam. Čekaj malo ba. Treba da se objasni. Vidi ovo sada. Vidi sad ovo. Ma kakav ja, vjerujte, nija i ja veze nema. Učim zajedno sa vama, Allah mi je svjedok. Zajedno sa vama učim. Vidite sad ovo. Podseća sad Allah na one. Ako sjećate tamo ajet, ono, pa i onaj, sjenke njihove čine sjećate, jel da? I sad Allah podsjeća opet, ne zaboravljajte na sjenku, Allah. Znači, ne zaboravljajte na iman koji je usađen čim je rođen. Jer su Allah kasla samo, oni su rođeni svi u islamu. Ha? Svi su rođeni u islamu. I kaže, taj dio tog nura će, kaže, na sjenku bit. Odražava će se na sjenku. Pa će neki vidjeti tu sjenku kako pada na seždu. Allah žena Rasulullah pokazao kako sjenka nevrinička pada na seždu. Pa kaže, da ne vidiš kako je sjenka njihova lijevo, desno, pada na seždu. Ovdje kaže, kako rečeno, sve što je na zemlji i na nebu seždu čini. A prije toga, zar ne vidiš šta smo mi stvorili? Sad desno, sad lijevo pruža sjene svoje. Allahu pokorno. Ej, Allahu pokorno. Sve. I meleki na seždu padaju. Ali se ne ohole. A, vraća se na oholost kao najveća bolest, pogotovo među muslimanima. Ali se ne ohole. Pa kršćani ba se ne ohole. Allah kaže da su ponizni. Ba. Zato imaju veću mogućnost da osjete ljepotu islama, zapamti, nego mnogi koji su rođeni u islamu. Samo zato što su ponizni. Allah kao oni su ponizni, ne ohole se po zemlji. I zato što su pobožni u vjeri. Znači, meleke se ne ohole. E, oholost ne da se zahvalimo Allah. Kad se ne zahvalimo, onda očekujte kaznu. To tako ide. A da je jedan gospodar svima, kaže, subhanallah, od Allaha je svaka blagodat koju uživate, a čim vas kakva nevolja strefi, vi se opet njemu obraćate za pomoć. I onaj ko nije musliman, ko je musliman, svi kaže, Bože, my God, naš, please, naš, razumiješ, te onaj, naš, on, svi kaže, naš, Bože, Allah, akver. Allah, podsjeća sa tim, pa kad nam je frka man, kome se obraćate? Ne obraćate se trojici. Sad ću minutu ovom, minutu onom, minutu onom. Ha! Nego se ga, Bože. Pa i u filmu me da tamo kao, my God, on gotov, Bog. Našta njegov mozak misli, to je greška, zapamti. A duša njegova zna da je Bog, jedan Bog. Ali kaže, kad vam sklonimo taj belaj, završetak stranice, kad vam mi sklonimo taj belaj, opet među vama se nađu oni koji širk čine. Allah pokuša da objašnjava teoriju da je istina. Znači, mi vam dajemo to opet da bi nezahvalnost vašu pokazali, ja Allah.
Znači, nek svi vide da ste nezahvalni. Ali, pošto vi težite da uživate, kaže Allah, uživajte, značete vi. Da bi kasnije Allah jednu pagansku osobinu, koja jednim dijelom, makar 10% i danas ima među muslimanima, čak nažalost, kaže, oni su takvi, kada dobiju kćerku, kaže, potamni mu lice, kaže Allah, kada dobije žensko dijete. I postaje potišten, joj, ja očekivo mušku. Pogotovo onda ne uzbila, ej, sramota je bilo da se žensko rodi. E, on se stidi, uzme dijete, zakrije negdje i naš ubije ga, naš. A čitali ste danas u Avazu? U Bosni? Mladić? Bošnjak? Ono uzeo dijete od godinu dana, zgazio ga, slomio ga, ozujit ga je bacio, a? U novinama. U Bosni. A i čitali ste da su ufačeni oni koji biznis sa prostitutkama imaju. I s profesorima na ovom fakultetu, na onom. Ja Allah! Otkriva Allah sve. Zbog čega se vama sviđa? Znaš, onaj, gej parada. Znaš? Sve će se to otkrito, Bejant. Šta još? U gradu blizu Moskve. Onaj, satanisti, ej, udruženje, vjera. Satanisti imali su noć obožavanja i 4 tinejdžera su zaklali na komadiće. Napili su ih i 666 puta uboda su imali, jer to je ono, šetan tako im kaže da treba i tako da napravo, da bi se približili šetanu. E, 4 tinejdžera, e. Allah, i pojeli su ih kasnije, da te Allah nagadi. Ej, pojeli su, znaš, policija kasnije došla, našli su tragove kose, ovono i tako dalje. Allahu akbar, ljudi, ej. Znači, daj analitički da pristupama svemu, zapamtite. Šta je to ideja, šta je to religija, šta je to vjera? Šta je to vjera čovjekova, šta je to vjera Allahova? Daj da malo pristupama ozbiljno svim stvarima da ne bi doli u takvoj situaciji. Ej, zamisli, ej, 4 djece, zamisli sad rotara te djece. I to pored Moskve. Kome se neće sažali taj gest balan? A šta ćeš, imaj pravo da osnuju udruženje satanisti? Tamam njiho, izvoli, ajde, lad. Evo, tamam, u redu, evo. Ej, 666, jer je to broj nekog šeitana, znaš. I, znaš, zbog toga, to ko približit će se, bit će bolji vjernik. Hoću vjeru koja ne da da pomislim loše drugom. To hoću. A ne da ubijem, da uznemirim, da ukradem, da ovo ono. U potrazi smo za tom vjerom. Svi. I ja zajedno sa vam. I danas da ima 10% od ovog paganskog doba, ono, našo, kako se rode žensko djece, jo. I ovaj rekao, ženi, budeš im žensko dovala, gotova si. Moš misliti, ej. I ona žena plaća tom, rodila žensko, šta da radi, ne smije se pojaviti čovjeku. A moš misliti, a znam, jednoga još klanja. Klanja! Šta ćeš? On rekao raj da će biti muško. 63. ajet. Vid, Allah se sobom kune. Allaha nam. Allah se sobom kune. Allah. Znači, toko je opasno ovo. Znači, vodite računa, šta vam je to učinjeno da je lijepo? Pa mislite da je lijepo. Subhanallah. Vi sada je 66. ajet. Znači, imate primjere i u životinjama. Uzmite pouku i u životinjama. Kako, koju ulogu i kakvu korist od nje imamo, ona živi da bi mi imali korist od nje, ej, sam. Kaže, evo samo razmislite o ovome. Mi vam dajemo da iz utrobe njenih mlijeko čisto pijete, koje nastaje od grizina u izmetu njihovom. Ej, prolazi kroz izmet. Mlijeko kroz izmet prolazi i bude čisto bijelo da ga piješ. Pa aj ti sad stavi mlijeko, a? Ono, pored onaj izmeta. Onda će biti kakao. Ne može ostati bijelo. Allah kaže, imate pouku u tome. Što? Pa eto ona vam životinja, pa mlijeko vam daje da je bijela, a to mlijeko prolazi kroz izmet njezine i ono što ona pojede. I opet bijelo bude. Šta kroz tebe prolazi? Jala. Ima li šta bijelo, bijele misli? A? Bijel govor. Pa da mi onda pijemo, odnosno upijamo to mlijeko.
taj govor. Jedna da kažem, upijam, pijem to govor, iskren, a oslobođen izmeta, oslobođen prljavština i namjera prljavih. Ja ću njemu dati ovo, meni će vrat na izborima, posle izbora će mi vrat. On će meni, gotovo, kakao, ništa, nema to. Naj, nemoj miješat, brate. Allah kaže, eto vam pouke životinje, gledate otkud bijelo mlijeko, Allah. A prolazi pored izmeta. I kasnije Allah spominje pčelu, pošto pčela sura se zove pčela. Ej, pčela suru, Allah, ime. Znači, koliko pčela živi, bogati? 40 dana najviše. Znam si, nema u njeba pauza. Jogba. Ona lazi kad čini kad stane, za razliku od muhe. Ona, čim, ona... Leti ona, kad stane na govno, ne zikri više. Gotovo. Znam vam, a pčela joki kad stane ona, Allah, i širi, Allahu ekber. Allah pčelu čitavu suru nazvao, pa vid koju blagodat te to dajem ti meda, ej. Jedan brat se znao našaliti, on svom djetu kaže, šta ima za dorčak? Kaže, kaka od pčele sine, neću kaku, znaš ono. Vid kakav pčele, znaš ono? Ne, kakav pčelina jarane, lijek je Allah. A moja i tvoja smrdi. Eto vidiš. Subhanallah, milostivoga gospodara, ja Allah. A vid podsjeća nas, hajde malo razmišljajte. Hoćete li biti blagodat? A nećete moći biti blagodat drugom ako ne budete se zahvaljivali blagodatima njegovim. Ovdje Allah navodi primjer onoga koji je na istini, ko nije na istini i ko treba da se slijedi. Vidite sad. Kaže, evo bukvalno, hajde, pročitaj ovaj ajet, onaj 76. Hajde. Znači, vidi, ne možete to uporediti, jer tako izgleda čovjek koji ne zna za Allaha, zapamte. On ne može, on, šta donijeti, jer gluonijem ne čuje, kako će? Slijep, ne vidi, kako će donijeti? Ti kao takav samo će smetati zajednici, zapamti. I kaže, iz vaše utroba, vaše majke smo vas, kaže, izvadili. I vidio sam, hej, izvadili smo vas. Ne vadi doktor. Allah akbar. Nek doktor čeka, kao i ja. Kaže, ništa niste znali, pa smo vam dali vid, sluh. Završite kao, ajde, ne biste se zahvaljivali Allah. Opet Allah nabraja, Allahu akbar. Dali smo vam, kaže, da stanete u kuće. Kada da imate, kaže, da imate šatore, da imate kožu od životinja, a? Da nosite na put po potrebi. Pa dajem vam, vidite su vam, dajem vam sjenku, hlad, ja Allah, kao blagodat, hlad. Eto tako Allah želi da upotpuni vašu blagodat. A, znači, evo imaš blagodati sve ove, evo, sve imaš. I hlad, i kuću, i stan, i ženu, i djecu, i auto, sve imaš. I kaže, evo blagodati, to je to. Kaže Allah, man, ti ne znaš ovu blagodat drugu. Blagodat ljepote, vjerovanja bićem, srcem, zapamte. Zato kaže Allah, eto tako, hoće Allah da vam upotpuni blagodat, ne samo ovu blagodat koju vidite da imate, ne da bude potpuna i završetak, ajete 81. Samo završetak, da biste bili poslušni. Da biste bili muslimani, riječ je tuslimun. Lako. Znači, da biste bili muslimani, evo uživate, sve imate. A znate sami šta vam fali unutra. E ja hoću da vam upotpunim blagodat svoju. Da imate obostranu i blagodat za tijelo i blagodat za dušu. Jer si ti od duše i tijela. A ako oni okrenu leđa Muhammede, pa tvoje sam da kažeš. Ide dalje opet, subhanallah. Tvoje sam da kažeš ako neće. Ovo je dovoljno samo jedan ajet, 90. Ovaj ajet, kaže ulema, samo kad bi on bio objavljen, ni jedan drugi da čili Kur'an, da ga nema. Samo ovaj ajet kad bi bio objavljen, on bi bio dovoljan da se riješe svi problemi u zajednici, za bilo koju zajednicu dok je dunjaluk. A vidi taj ajet, vidi. To je ajet koji se uči sa hudbe, na kraju hudbe. Doista vam Allah naređuje da budete pravedni prema svakom. Dobročinitelji prema svakom. Nećemo prema muslimanima. Vidite. I kaže, rodbini da pomažete, a sprečava vam bezobrazluk. Allahu akbar.
Sve ono što je ogavno, ružno ljudima i ono u čemu se pretjeruje. Allah vam savjet daje, ne biste li skontali. Ja Allah. I stvarno, samo ovaj ajet je dovoljan. Jer tu je spomenuto dobročinstvo, tu je šta je zabranjeno, šta je dozvoljeno i gotovo. Sve. A vidi sad. Završite kao ajeta. Vidio. Znači, da je opet, da je htio, učini mi da budete jedne vjere. Nego skontajte zbog čega je dao različitost u vjerovanju. Allah. Ej, samo da vas iskuša onim što imate. Nemojte prodat ono što je najvrijednije za nešto što je bezvrijedno. Ne prodajte ahiret za dunjaluk. A istovremeno, ljubavno se na ahiret, dobit će se dunjaluk, ba. Koliko ste sreli ljude koji se bogataši firma imaju 5 vakata klanje. Šta fali, ba? Ništa im ne fali, zapamte. Još veću nagradu imaju, zapamti. Jer najviše Allah voli onaj bogataša koji su vjernici, koji padaju na sežde, zapamte. A šeitan najviše mrzi bogataše. O, vjernike. O, ne može ga smisliti, vjerujte. Smisliti ga ne može. A završite kajta? On vam, kaže, spušta ruhul kuds od gospodara sa istinom da bi učvrstio vjernike i da bi uputu dobili oni koji trebaju da ojačaju i da se raduju muslimani. Allah. Samo ovu rečenicu. A sve kazne Allah Đelešanuhu daje robovima, bilo koja vrsta kazne, zapamte, bilo koja vrsta bolesti, zapamte, zato što mnogi daju prednost ovom svijetu nad ahiretom. Allah, kreda da znamo. E, a kad daješ prednost ahiretu nad dunjalkom, onda će ti tačno Allah pokazati da znaš zbog čega si bio bolestan. Značiš, to što imam sveš, alhamdulillah, kako mi se podla glava, Allah, hvala ti, Allah, što? Jer zbog toga nisi mogao da ideš na mjestu gdje ti je neko pripremio čeku neku. A najmanje, hranu koju ćeš pojest nije iz bismila napravljena. Allah te čuvao, udaljava te od toga. Zbog toga nisi mogao otići. Ja, Allah, ti onda kako me hvala ti, Allah, što si mi dao da me zaboli glavuša. Onda ćeš se radovat, pazi, i rak kad dobije mumin, on se raduje tome, sestru, jednom dao sam ja braće da čuju. Kako se sestru kao, alhamdulillah, kad mi je Allah dao ovo. Subhanallah. Vid, zahvaljuje se Allah na bolest, ja rabi. I preselila je kao muminka, inšallah. Ovaj ajet je, subhanallah, vas te za sva vremena, 112. ajet. Allah vam navodi primjer grad jedan, bio je bezbjedan, miran, spokojan, rahatluk su imali, u kome im je nafaka dolazila sa svih strana. Ali su nezahvalni postali na blagodatima koje im mi šaljemo, pa smo ih onda iskušali. Strahom, glađu. Allahu akbar. A jesmo, vala. Allahu akbar. Bili iskušavani, a? I glađu, i strahom, i ubistvima, i svim. A bilo nam je lijepo u komunizmu, jel de? Oni imali smo sve, dolazili na fakao, dakle, god. Nezahvalnost je problem. A vi završite kajeta. Kaznili smo i strahom, glađom, zbog onoga što su radili. A govorili smo tri vrste radnje, jel de? Šta mislite, koja je ovdje radnja? Sjećate se. Bez namjera, s namjerom. Da te Allah nagradi. Znači, do perfekcije su išli da zulum čine na takav način da se ne primijeti. Do perfekcije su napravili udruženje, odnosno biznis sa prostitutkama. Do perfekcije, na koje to profesor, on ima u njemu stan i taj, to, do perfekcije. Niko ne zna gdje je. Zna Allah, zato je Allah ofirao, evo. Evo, ne znate, profesor taj i još na pravnom fakultetu je, diplomirani, ono, zinalčar. Vi diplomirani zinalčar. Allah. Subhanallah. Kaže Allah, završite, kajte, mi zulum nikom ne činimo, oni sami sebi čine, ja Allah. Oni diplomirani, ovi, oni rade tam vam, gledaj sad ovo. I nje Allah zove, dođete tobe, pa vidite da ne ide to kod kojim ste putem išli. Allah, i opet ga drži, hajde. Kaže Allah, onima koji urade zlo iz neznanja. Aha. Znači, onaj ko sa znanjem, i on ima mjesta tobe. Tamo smo prešli ajet kad je rečeno, onaj Jusuf, ali sam, namjerno su oni Jusufu uradili to što su uradili. I opet bi Allah prostio su. Zbog dobrote Jusufa prema njima. Halalit ću im sve. Sam da tobe dođu.
Jesi li u stanju da, ako će on doći tobe, da mu halališ ti? Kako ne bi ba? Halal ćemo ako će tobe doći. E, tako će biti, hajde sad. Ide priča, događaj, sanja ćeš, san. Alo, Ana, to, a? Scenario ide. Ja koji sam mogao film snimiti sa Jusufom, restoransom, vale, to bi plakali ljudi kad bi ga snimili. Ovi koji snimaju, nek imaju to projekat. E, kod ima sad mi to, na. Znaš, ovaj ko snima, sljedeći, to ćemo da gledamo Jusufa. A on, razumijem, ode onda radi. Allah, ekber. Znaš, kaže Allah, pa se kasnije pokaju. Ali ovdje je jedan uslov. I poprave se. Ma gospodar tvoje će poslije toga sigurno prostiti i samilostan biti. Allah kaže. A vi sad, hajde sad, podsjeća nas Allah sa Ibrahimom. Ibrahimovu vjeru, zapamte. Kaže, doista Ibrahim bio sam kao jedinka ummet zajednice. Ponizan, pokoran, čist Allahu. On nije širk činio Allah. On je stalno zahvaljivo Allahu na blagodatima. Znači, zahvaljujte i vi. I ako si jedinka, Allah ga je odabrao i uputio na pravi put. Njemu smo dali dobro na ovom svijetu, a na onom će imati još bolje. I svi oni koji budu dobri. A vidi sad. Pozivaj u vjeru, mudrošću, vazom lijepim i raspravljaj sa njima na najljepši način. Allah zna ko je upućen, ko je u zabludu. Vidimo rečeno, pozivaj mudrošću, lijepim vazom. Pa što je rečeno lijepim, a što je rečeno vazom samo? A što nije rečeno pozivaj lijepom mudrošću? Ne treba reći za mudrost da je lijepo, ona sama lijepa. Nego ako je Allah rekao lijepim vazom, to znači da ima vaz da Allah sačuva. Znači nije svakom da vazi. Čim Allah kao pozivajte lijepim vazom, to znači ima vaz koji tjera ljude iz džamije. I kaže, raspravljaj sa njima na najljepši način. Vidi sad dalje, je završetak džuza ovoga, subhanallah. Ako budete kažnjeni, uzvratite istom mjerom, a bolje vam je da oprostite. Ja Allah, bolje vam je da oprostite. I dalje, izdrži, bud saburli, i to radi Allaha, nek bude tvoj sabur. I nemoj da se sekiraš za to što oni spletkare, što prave takve projekte. Nemoj da tuguješ zbog toga, niti da u prsima osjećaš tjeskobu. Ne zaboravi da je Allah sa onima koji su svjesni i sa onima koji čine dobro i koji žele drugima dobro. Molim Allah da nas od njih učini. Amin. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم الفاتحة